da čovjek dođe, na primjer, prvi dan kada je došla ova odredba da su džamije prazne, pa ujutro dolaziš u džamiju, mrak, tišina, nigdje nikoga, a ti ezan učiš, a grvo ne sluša, ti pokušavaš, ono, koncentrišeš se i onda nekako uspiješ, pa proučiš ezan, pa onda teška srca, smogneš snage da klanjaš namaz u praznoj džamiji. I da je ko pričao, da mi je to ko rekao nekad. To je jedan od najtežih dijelova koji je mene zadesio, a 20 godina sam, eto, mojezin u zenčkim džamijama. Vidiš, i ovo sad što govorim, hoće mi suze na oči da navrnu. Jer prvi dan, ono, pa Kočevskoj, kad sam bio posebno, sam više sretao tamo ko Mahalska džamija, pa je više ljudi tu. Pa efendija, pa šta je, pa a tamo zaključavamo ono i kapiju, pa ne mogu ni javu ući. Pa ono, jednostavno čovjeku bude, kako čovjeku sada zatvoriš džamiju, da ga ne pustiš u džamiju. To je onaj dupli udar psihološki. A moraš ispoštovati eto odluku da bi ispoštovao, da bi čovjek bio zdrav. A bilo je, da vam pravo kažem, par ovih djeda ovdje su dolazili, čak i kad je policijski sat, pred policijski sat je neki dan jedan došao djedo. Jednostavno ne možemo čovjek dogovoriti da onaj ide kući, pa preko 70 godina ima. Hoće konjati. I onda pita može li konjati pred džamijom. Pa nekako čovjeku, subhanallah, ko je naučio dolaziti redovno na sabah i na jaciju nekako sabah, posebno sabah bude ono, koliko god danas je na sabahu, onaj, navikao se čovjek na te ljude, navikao se čovjek na ono, subhanallah, određeno vrijeme, znači naviknete se na te face iste, pa se selamite poslije namaza, pa nekad odete i na kafu, mislim, odeš nekad i na kafu, ono, ima, ko ima te rituale, poslije, bude ta dva namaza nekako meni lično, budu nekako, a eto sad, ne znam koliko kome je, svaki namaz je težak, svaki namaz je sad u ovom trenutku, ko je naučio, ko je redovno dolazi u džamiju, ne padamo lako, sigurno. Džuma je opet nekako najspecifičnija zato što petkom prije džume je džamija puna, svaka džamija u Zenci, ti to znaš. Znači i ova Čaršijska i Kočevska i Sejmenska, bilo koja džamija u Zenci, hvala Allahu, je puna. Definitivno to bude, petak je taj najveći udar na psihu čovjeka. Kada, evo, sad naprijed, koja je imalo emotivana, a dođe sad trenutak, vjeruješ mi. Prva džuma, ja sam sa Ismet Efendijom svojim, to komentarstvo. Znači, prva džuma u, sad ja trebam ušti ezan. I subhanallah, ja sam proučio ezan, ali imam osjećaj kao da ga nisam proučio. Nema onoga, one smirenosti, kao što ono, nema čovjek volje da sad na onaj drugi ezan pusti glas, da ono, bilo je ti momenata, mislim, sad se navikava čovjek, sad kako koja džuma lakše čovjeku, ali je definitivno džuma taj petak, taj osjećaj fali te, da se čovjek, ako ništa drugo, da se vidi sa 20-30 ljudi s kojima se, ono, dosta ti ljudi poselamiš, pa ti bude lijepo pri duši kad ih poselamiš. Pogotovo koga niz duže vidio vremena, ono, pa ne iđe petak. I petak je nekako, eto, alamin, da ulađe u šanu dadin, kažem ti da ovo bude sad taj kraj. Ovo, najavljuju svašta nekako, već je koliko mjesec dana prošlo, pa već je ovo neki period prošao i za nas, ali bilo je ti teški trenutaka, Boga mi, koji nisu bili nimalo laki. Da ulađe u šanu hoće popraviti naše stanje u tom smislu da naše džamije budu i fizički punije ako voda, a Boga mi i na onoj duhovnoj razini. Da nam bude onaj inna salate tenha anil fahša i vel munker. Da Allah Đelešanu dadne ako voda, inša Allah, da poslije namaza, inša Allah, izlazimo iz džamija čisti od grijeha. I da ako voda, inša Allah, kad iziđemo ispred džamije, da ne pričamo svašta.
da ne činimo neke stvari koje inače, koje smo inače znali činiti, tako dalje i tako dalje. Eto, da nam Allah dželešanu popravi stanje na bolje, amin. U našim srcima vlada žal i tuga jer nismo više u mogućnosti da klanjamo namaze poredani u safove. Fali nam to jednostavno jer kada ja pozivam narod sa munare, da pozivam ih na namaz i na spas, oni znam da ne mogu doći i da ne mogu prisustvovati. Fali naravno i nakon namaza oni selami, istinski osmijesi, zagrljaj, razgovori i kahve. Osjećam se tužno zato što znam da ćemo opet samo Hafiz Safet Husejnović i ja biti tu i da niko drugi neće doći. Jednostavno, to je teško za opisati. Pa najviše su to vjerovatno sabah i jacija. Sabah i jacija, jer pogotovo jacija, jer na jacija namazu najviše bude ljudi u safovima. Ovaj prvi dio ovdje bude pun. I naravno u predvorju također bude saf ili dva. Pa teško zaista bude jer opet znamo da to je jedini moment kada nas bude više od dvojice. Ali onaj, opet nekako to u čovjeku budi neku nadu da će ako Bog da inšallah sutra nas biti još više i više kad sve ovo prođe. Naravno mi moramo da se strpimo. Moramo dakle da slušamo nadležne organe, moramo da slušamo prvenstveno našu ulemu, šta nam nalažu, šta nam kazuju. U čovjekovom srcu dakle, kada se nađu dvije stvari, strah i nada, strah da neće biti onako kako on priželjkuje i nada da će ipak biti onako kako čovjek želi i dovi gospodaru, Allah Đelešanuhu uvijek da to izdobri i da to bude na kraju onako kako je se čovjek i nadao. Pa tako i mi prije svega moramo da dovimo gospodaru Allahu Đelešanuhu da ovo sve jednog dana prođe, ali moramo da poduzmemo naravno sve preventivne mjere, da svežimo svoju devu i da ako Bog da inšallah jednog dana ovo sve bude kao što je i nekada bilo. Imao sam priliku za susret na ulici sa našim džematlijama. Vjerujte da je nekima i suza kanula. Pa su kazali, molim te efendija, može li ikako makar da na džumu namaz dođem samo da obavim. Jer fali im to dosta, to je jednostavno postao način života, način življenja, nešto bez čega se ne može jednostavno. To je nešto što je usađeno u čovjekovoj nutrini i jednostavno svaki dan je prazan takvim ljudima koji ne mogu da prisustvuju ni na jednom namazu u džematu. Ja se nadam da će ovo sve biti jedna velika opomena svima nama. Da ćemo, ako Bog da inšala iz svega ovoga, izvući jednu jaku poruku i pouku i da ćemo shvatiti kolika je vrijednost namaza u džematu. I uz dovu gospodaru Allahu Đelešanu da će sutra biti puno bolje, ljepše i da ćemo, ako Bog da inšala, opet moći da zajedno obavljamo namaz u džematu, da ćemo opet moći da se sastavimo na predavanjima, u mektebu, na halkama, druženjima. I da ćemo, ako Bog da inšallah, to sve prevazići i da ćemo biti svi bolji ljudi.